U određenim kategorijama ćemo praviti presek u nedelju, na noć. To znači da će 4 najbolje plasiranih sportista i onih mladih sportista, sportiskinja i najmlađih sportiskinja jednostavno sebe kvalifikovati za novi nivo takmičenja, odnosno taj, da kažem, sam finalni deo koji će trajati do 31. maja. Što se tiče drugih kategorija, njih ćemo pustiti da već idu svojim nekim tokom, kod njih ne pravimo presek. Jednostavno smatramo da tu nije presudno u tom nekom delu da nam pokaže ko je kao organizacija možda recimo najbolji ili kao sportski radnik, daleko toga da ih stavljamo u drugi plan, ali su nam ipak ova deca najbitnija, samim tim što smo i obećali da će onaj ko bude najbolji u tim kategorijama, negde krajem septembra ići na jedno lepo putovanje u Brisel i naravno dobiti i ostale prigodne nagrade.